Zrenjaninska filharmonija priprema osummartovski koncert kao poklon za sve dame Zrenjanina, kaže njen direktor Roman Bugar. Ovo je drugi koncert Zrenjaninske filharmonije u sezoni, koja je ovu godinu započela 9. januara na novogodišnjem koncertu sa violinistom Stefanom Milenkovićem. Drugi projekat se sastoji od dva koncerta i prvi je koncert povodom 8. marta, poklon našim damama, gde će nastupiti naši mladi umetnici Bojana i Nikola Peković, harmonika, Nikola svira harmonika, Bojana gusle i peva. Tako da će to biti jedan nesvakidašnji spoj klasične, tradicionalne etno muzike. Tako da uz dirigentsku palicu Mikice Jeftića probat ćemo da spojimo to što je nespojivo. Tako da se nadam da će to biti jedan izuzetan koncert. Pored tradicionalnih numera bit će i tango muzike, tako da stvarno uđemo i da dočaramo taj praznik žena na najbolji mogući način. Koncert ćemo sutra dan 9. marta ponoviti u Sremskim Karlovcima u okviru obnove programa Sremski Karlovaca. Taj koncert će se održati u organizaciji Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski i turističke organizacije Sremski Karlovaca. Koncert će biti održan pod dirigentskom palicom Mikice Jeftića i pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, Kulturnog centra Vojvodine Miloš Crnjanski i grada Zrenjanina. Besplatne karte će se deliti na biletarnici Kulturnog centra od 28. februara.